Registrovane su još 24 osobe pozitivne na koronavirus u okrugu. 11 je iz Pirota, 6 iz Babušnice, 5 iz Bele Palanke i 2 su iz Dimitrovgrada, saopšteno je iz Zavoda za javno zdravlje. Od posljedica infekcije koronavirusom juče su preminula 3 pacijenta u opštoj bolnici Pirot. Trenutno su na lečenju u ovoj ustanovi 33 obolele osobe. Od tih pacijenata 24 su na kiseoničnoj potpori, na kiseoniku, 3 su na visokom protoku high flow i imamo jednog intubiranog bolesnika. 24 pacijenta su nevakcinisana, a samo 9 pacijenta su vakcinisana. U toku jučerašnjeg dana imali smo jedan transport za Kruševac, pacijent iz Pirota 63. godište i, nažalost, juče smo imali 3 preminula pacijenta, 46., 55. i 70. godište. Stopa smrtnosti i dalje je visoka. Do 18. novembra u ovom talasu samo u našoj bolnici umrlo 110 osoba i to je, da kažem, opet zabrinjavajuće jer smo u celoj prošloj 2020. imali ukupno 110 umrlih na okrug. Blagi pad broja zaraženih je posledica prirodnog epidemijskog toka, objašnjavaju epidemiolozi. Svaki ovaj talas ima ushodni krak, odnosno broj obolelih raste do nekog momenta i onda broj obolelih počinje da opada. Sada smo u opadajućem kraku talasa. S obzirom na to da je broj obolelih u opadanju, planira se redukcija kadrova i raspoloživih postelja za pozitivne pacijente u COVID jedinicama opšte bolnice Pirot. Tako da ćemo od 66 kreveta smanjiti jednu COVID jedinicu i imat ćemo u narednom periodu 48 kreveta. Ovo blago zatišje trenutno i malo povoljnije u epidemiološku situaciju iskoristili bismo pre svega za odmor osoblja i da se vrate svojim radnim obavezama u zelenoj zoni, da vratimo operativu ladni program i da se potrudimo da sve ono što nismo pružili u ovih 2 meseca našim građanima nadoknadimo u što je moguće kraćem roku. Stručnjaci apeluju da se povoljnija epidemiološka situacija iskoristi za veći obuhvat imunizacijom. U Pirotu je do sada vakcinisano 56% punoletnog stanovništva, a u okrugu 54%. Oko 70% obolelih je nevakcinisano.